potvrđuje taj dobar moment što se tiče forme, ali raspoloženja. Pokazao je Tevez da je treba da ide pas, a Salvio je to uradio izuzetno precizno, jer nije mogao ni jednog trenutka do lopte niko defanzivaca Newell's Old Boysa. Gvanini nije uspeo ovim klizećim startom da popravi, a Carlito se izjednačava na listi strelaca.